Tuzlanski kanton je, uprkos nasljeđenom deficitu, u 2020. godinu ušao sa najvećim budžetom do sada. Mogućnost njegovog izvršenja dovela je u pitanje jedino pandemija koronavirusa i posljedice koje je ostavila na privredi. Odgovoran pristup i pravovremeni rebalans obezbijedili su stabilnost budžeta. Mi uspijevamo stizati da izmjenimo sve obaveze, znači da održimo tu likvidnost, nastavimo da to bude u budućem periodu. Tome su značajno doprinijela sredstva MMF-a. Vlada Tuzlanskog kantona je 20 miliona konvertibilnih maraka tih sredstava usmjerila u oblasti boračko-invalidske i socijalne zaštite, te u projekte pomoći privredi i poljoprivredi. Odreagovalo se na vrijeme prvim rebalansom budžeta kojim su sredstva MMF-a oprihodovana. Još nije izvjesno hoće li biti potrebe za drugim rebalansom. Ministarstvo financija, ako osjeti, ako bude parametara za novi rebalans, ono će sigurno pokrenuti novi rebalans. Sad se rade određene analize, pa vidjet ćemo šta će biti to. Ministarstvo za financije istovremeno radi na kreiranju prijedloga budžeta za 2021. godinu. Ove godine su malo akcije specifične zato što ove situacije oko koronavirusa u nekom kratkom roku dovode do snažnih i velikih promjena što se tiče budžetskih priliva. Znači, Ministarstvo financija prati to, prati projekcije koje dobijamo od viših organa vlasti i znači u skladu s tim ćemo mi kreirati naš budžet. Pad poreskih prihoda koji se direktno odražava na budžet posljedica je obustave privrede tokom prvog pandemijskog vala u Bosni i Hercegovini. Pogoršanje epidemiološke situacije privrednicima otvara tek zamlađene rane. Medicinska struka će odlučivati o svim budućim mjerama koje se odnose na načine rada i poslovanja, no ekonomisti nisu zagovornici zatvaranja Tuzlanskog kantona, kaže naš sagovornik. Urušavanjem privrednih tokova mi bi doživjeli jedan veliki krah. Mi smo vidjeli šta to znači u dijelu pada prihoda, pogotovo u mjesecu aprilu, maju, u mjesecu avgust. Novi način zatvaranja privrednih tokova, ja mislim da bi bio još pogubniji za naš kanton. Uprkos svim izazovima, ova budžetska godina bi trebala biti završena bez većih posljedica. Rezova i ušteda na pozicijama boračko-invalidske i socijalne zaštite nije bilo, a neće ih ni biti.